Bila je to večer, kako je pojasnila Alma Semanić, sekretar Kuda Osman Džafić, protkana duhovnom muzikom. Pored hora Kuda Osman Džafić u prepunoj sali gradskog pozorišta, publici su se predstavili horovi Sanskog mosta, Harmonija i Melodi, te Cimov teatar, grupa djece i divnih glumaca koji su svojim nastupom uljepšali manifestaciju u susret Ramazanu. Sve što se radi, što je lijepo, bitno je. Bitno je zabilježiti zaista ono sve što čoveka čini i ispunjava nekim mirom, zadovoljstvom. Alma Karabek, profesor muzike iz Sanskog mosta koja vodi međureligijski hor Harmoniju i posljednje tri godine i hor Kuda Osman Džafić, kaže da je osjećaj poseban kad se izvodi duhovna muzika. Mi inače tradicionalno organizujemo, izvodimo i božićne i ramazanske koncerte, znači u Sanskom mostu gdje dolazi i vaša mlada grupa Ameno i hor Osmane Džafić i Harmonija s našim gostima iz godine u godinu, i znate kad vidite onaj sreću u očima i ljudi oko vas, onda je to posebno zadovoljstvo. Manifestacija u susret Ramazanu organizuje se treću godinu zaredom. Husein Efendija Velić, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Prijedor, rekao je da je mjesec Ramazana gost koji donosi brojne darove i blagodati. I ova manifestacija u susret Ramazanu jeste priprema za doček tog najdražeg našeg gosta mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan počinje tačno za 10 dana, dakle 15. maja na večer je već prva teravija, a 16. maja prvi dan posta. Ovaj mjesec Ramazan ima 30 dana posta i Bajram očekujemo 15. juna. Ovako su izveli Ilahije, Ahmede, Muhamede i Ramazan.